Koncertom Mine Radić i Olivere Pantelić, Moderna galerija i muzička škola Živorad Grbić nastavili su saradnju započetu prošle godine. U više navrata čulo se da je prevashodni cilj edukacija mlađih narašta, ali i podrška ne samo muzičkim, već i ostalim lokalnim umjetnicima. Brojni koncerti pod nazivom Muzikalna galerija pokazali se kao pravi potez, a plan je da i u 2018. bar jednom mjesečno pokažu plodove saradnje. Mi smo primijetili, to je neko istraživanje koje sam ja vodila i anketu koju su posjetioci popunjavali, to je da ljudi sa strane dolaze isključivo zbog izložbe u Modernoj galeriji Valjevo, znači da bi vidjeli ta dela koja smo mi izložili zapravo za tu našu osnovnu delatnost. Dok lokalna publika, to jest Valjevci, dođu na otvaranje, možda dan posle otvaranja i više ne ulaze, a nama izložbe traju po 3 mjeseca, znači oni više nemaju potrebu da uđu u galeriju jer sve što galerija nudi oni su uspjeli to da vide za jedan dan. I onda smo rešili da privučemo, pritom nama od publike prošle godine smo imali preko 25.000 posetilaca. Ako izuzmemo srednje škole koje sve dolaze kod nas i nastavnici likovne kulture drže ovde časove, nastavnici sociologije itd. Znači mi imamo mali broj posetilaca koji ulaze slučajno, da tako kažem, u galeriju i zapravo ne znaju šta se dešava u galeriji. Iz muzičke škole godinama unazad neguju dobru saradnju sa ostalim kulturnim ustanovama. Direktorka je podsjetila na period pre 10 godina kada su koncerti održani u Narodnom muzeju. Profesori pored učenika na ovaj način najbolje reprezentuju umetničku muziku. Mi smo ti koji smo zaduženi za, sad će to možda razvući pretencijalno, ali nije, za jedno kulturno prosvećivanje, baš što se tiče klasične muzike, i onda moramo da budemo uvek vrlo oprezni da taj program koji plasiramo kroz naše koncerte bude kvalitetan, bude na svetskom nivou, a istovremeno da bude atraktivan za širu publiku. Planiramo ove godine upravo edukativne koncerte za najmlađe valjevske učenike drugog razreda osnovnih škola koji su nama ovako jedna interesna ciljna grupa. To su deca koja bi trebala od septembra da krenu u muzičku školu i oni će u prostoru moderne galerije među tim predivnim platnima, svi znamo kakav je fundus kakve slike Moderna galerija posjeduje, slušati priču o muzičkim instrumentima i o muzici koja se uči u muzičkoj školi. Od stotinak ljudi, Đurićeva istakla da će ukoliko bar 3 posjetioca ponovo dođu u Modernu galeriju, biti zadovoljni. Mi smo na neki način i ograničeni prostorom što se tiče, jer počeli smo da pravimo velike izložbe, tako da koncerti, imat ćemo književne večeri, da, to sam zaboravila da smo pravili, pravit ćemo i književne večeri, projekcije filmova, pošto smo nabavili i novu tehnologiju, tako da snimamo i koncerti, možemo da puštamo neke filmove, i radionice za decu, ali to moralo da se prilagodi po izložbi zapravo. Radionice, to je na neki način naš maksimum. Mi kažemo da volimo da stvaramo novu publiku, to jest da privlačimo mladu publiku, jer je to ipak budućnost i Valjeva, a i Moderne galerije, tako da smo fokusirani na te srednjoškolce koji ovdje imaju časove, kojima pravimo specijalna ili stručna vođenja na određenu temu i na te radionice i koncerte. Moderna galerija učestvovaće u programu obeležavanja Dana grada, događajem koji će se održati 17. marta.